Razvodi slavnih oduvek su privlačili veliku pažnju, a više milionski iznosi na njihovim bankovnim računima dovoljan su razlog da javnost napeto iščekuje njihove rasplete. Predstavljamo vam 10 najskupljih razvoda poznatih ličnosti. Tadašnja supruga slavnog glumca 1997. godine podnela je zahtev za razvod, a nakon dvogodišnje pravne bitke Michael pristaje da Diandri isplati 45 miliona dolara, a sve to kako bi mogao da se oženi glumicom Catherine Zeta-Jones. Nakon 17-mesečnog braka, Linda podnosi zahtev za razvod od slavnog reditelja, a nakon što su stavili tačku na svoj brak 1999. godine, na Lindinom računu našlo se 50 miliona dolara. Razvod Madone i Gaja Ričija dogodio se 2008. godine, nakon osmogodišnje ljubavi, a britanskog reditelja koštao je između 76 i 92 miliona dolara. Bivši partneri stavili su tačku na svoj brak 1994. godine, nakon 16 godina ljubavi. A iako javnost nikada nije saznala pravi razlog njihovog razvoda, Cindy je mirno otišla i sa sobom odnela 80 miliona dolara. Supružnici su se razišli 2004. godine, nakon čega se na Melissinom računu našlo 85 miliona dolara, a slavni glumac ovu veliku svotu isplatio je kako bi mogao da uživa u svojoj novoj ljubavi. Proslavljenog režisera krah braka 1989. godine skupo je koštao, zbog čega se odrekao čitavih 100 miliona dolara u korist svoje bivše supruge, što je bila polovina njegovog ukupnog bogatstva stečenog u braku. Par se rastao 90-ih godina nakon 25 godina braka, a razvod je poznatog tekstopisca, muzičara i glumca koštao 150 miliona dolara. Nakon što se odrekao polovine svog bogatstva, Diamond je izjavio da je, bez obzira na sve, brak sa Marshom vredeo svakog penija. Legendarni košarkaš rastao se od svoje izabranice 2007. godine, nakon 17 godina braka, a odluka da stave tačku na svoju ljubav bila je obostrana. Juanita je ovom prilikom inkasirala vrtoglavih 168 miliona dolara i postala vlasnica raskošne vile u Chicagu. Kraj trodecenijske ljubavi slavnog glumca koštao je polovinu njegovog bogatstva stečenog tokom njihovog 31-godišnjeg braka, pa je njegova bivša supruga nakon razvoda na svom računu imala 425 miliona dolara. Generalni direktor kompanije Formula 1 i hrvatska manekenka Slavica Radić razveli su se 2008. godine nakon 23 godine braka. Slavica je zahtev za razvod podnela okrivljujući Bernija za navodno nerazumno ponašanje, a iz ovog braka izašla je bogatija za čitavo bogatstvo od 1,2 milijarde dolara.